Dobar dan, pratite novo ovo sedmično izdanje emisije 7 dana doboja, slijede priče koje su obilježile proteklu sedmicu. Grad Doboj, Sekretarijat za raseljena lica i migracije Republike Srpske, Fond za povratak i Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH potpisali su ugovor o realizaciji 5 projekata, čija je vrijednost veća od 120.000 maraka. Projekti imaju za cilj unapređenje infrastrukture. Jedan od 5 infrastrukturnih projekata koji će zajednički realizovati grad Doboj i Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice BiH jeste uređenje parkinga ispred Dobojske medicinske škole koju pohađa oko 600 učenika. Očekuju da će parking zasijati u novom ruhu za oko mjesec dana. Potreba i tekako postoji. Mi smo sada postavili i rampu kako bi naši učenici bili bezbjedni. I sa ovim, kažem, asfaltiranjem mi smo zaokružili kompleks oko naše dvorane ispred medicinske škole. Osim ovog projekta, asfaltirat će se i putevi u 4 povratničke mjesne zajednice Plane, Miljkova, Čevarlije i Sjedina. Vrijednost projekata je veća od 120.000 konvertibilnih maraka. Grad Doboj će u što kraćem roku ići u raspisivanje javnog poziva, to je tendera, i realizati ovaj projekat na dobrobit svih ljudi koji su aplicirali ka ministarstvu za izbjegla je raseljena lica Bosne i Hercegovine. Grad Doboj u odnosu na druge općine i gradove u Bosni i Hercegovini je vodi zato što on na svaku marku koju daje ministarstvo daje grad Doboj marku, i mi imamo implementaciju u Ministarstvu ljudska prava. Prošle godine sam ja uštedio u svom ministarstvu 260.000 maraka da saniramo 52 kuće u grad Doboj po 5.000 maraka, i na ti 5.000 maraka grad Doboj je dao još po 5.000 maraka za svakog korisnika. Ugovori za realizaciju ovih 5 projekata su potpisani. Fond za povratak BiH jedan je od potpisnika. Fond je finansijski implementator sporazuma, odnosno projekata, u dijelu sredstava koje je odobrila Komisija za izbjegla i raseljena lica Bosne i Hercegovine. Sredstva postoje, obezbijeđena su, grad Doboj implementira same projekte, i onog trenutka kada projekti budu realizovani, kada nadzorni organi i svi ostali monitori potpišu da su poslovi pravovremeno i kvalitetno završeni, fond će svoj dio financijskih obaveza izvršiti istog trena. Potvrdili su učesnici sastanka ovom prilikom da je sve spremno i za preseljenje korisnika iz alternativnog smještaja koji se nalazi u objektu doma penzionera u novo izgrađenu zgradu sa 134 stambene jedinice u Dobojskom naselju Bare. Ljudi su tu preko 20 godina, znate, i sad kad treba izaći iz nečega, oni su kako tako imali sigurnost u domu penzionera, jer je vlada Republike Srpske i grad Doboj su im plaćali sve. Od režija, od svega, od smještaja, tako da sad moraju na jedan način biti svoji na svome, i tu je došlo do određenih, da kažem, tehnički, evo sad je gradonačelnik im objasnio: gospodo moja draga, ima imenovan upravitelj, izvolite danas po ključeve, danas uselite. Oni su mogli prije mjesec dana javiti se upravniku, potpisati, da kažem, ugovor, rješenje, i naravno oni imaju ključeve od svojih stanova. U njihove stanove niti ko može ući, znači oni su njih dobili, tačno numerisani, po strukturi, da kažem, ljudi koji koriste taj alternativni smještaj, gdje je jedan član dobio, znači, manji stan, gdje je višečlana porodica veći stan, tako da svako ima određen svoj stan koji je u potpunosti opremljen. Najavili su nastavak dobre saradnje Ministarstva za ljudska prava i izbjeglice BiH i grada Doboja. Već je dogovorena i kupovina 7 električnih kolica za djecu sa smetnjama u razvoju sa područja ove lokalne zajednice. Maršom stazom Egzodusa obilježeno je 29 godina od masovnog stradanja i progona Srba iz Vozuće. Naselje u dolini rijeke Krivaje i sa južnog dijela Ozrena. U porti crkve Svetog Đorđa u naselju Stog na području opštine Zavidovići služen je parasto za sve nastradale na Vozućkom ratištu. I ove godine učesnici marša, njih više od 500, su prepešačili stazu dugu 22 km od mjesta Tumare na Ozrenu pa sve do mjesta Stog. Prije 29 godina srpski narod sa prostora Vozuće, naselja u dolini rijeke Krivaje i južnog dijela Ozrena istim putem je bežao od neprijateljskih snaga. U maršu iz godine u godinu sve više mladih, čiji su očevi i djedovi poginuli na Vozućkom ratištu. Samo mjesec dana imala je Mirjana Milošinović iz Srpca kada je ostala bez oca Marka. Sestra imala 6 godina, otac je život izgubio na Koti Paljanik, i to baš 10. septembra 1995. U znak sjećanja na oca i njegove poginule saborce učestvuje u maršu. Pokušavamo da
evociramo ponos koji izaziva vozuća, ali i tugu svakako, ali smatram da nakon svega što se ovdje desilo možemo da budemo srećni, jer smo dali sve što imamo da sačuvamo naš narod ovdje. Nismo uspjeli, ali znamo da smo pokušali, da smo dali sve što smo mogli. Savo Berić bi danas bio ponosan. Njegova kćerka i dvojica unuka i ove godine učestvovali su u maršu. Savo je nestao na vozučkom ratištu i, nažalost, njegovi posmrtni ostaci još nisu pronađeni ni nakon skoro 3 decenije. Nadu ne gube. Želja im je da oca i djeda pronađu i sahrane na dostojanstven način. Koliko je ta naša tuga i bol jaka, ne pokazujemo. Držimo u sebi, ali nema dana da ne legnemo i nema jutra da ne ustanemo i da ne mislimo na njih. I nadamo se da će se napokon krenuti i riješiti i naš problem i naša situacija i da ćemo i mi naći mir i spokoj kao i ti naši najmiliji i roditelji i braće, sinovi, znači ko je koga izgubio u tom svemu. Godine 2007. Mira Mikić je pronašla kosti sina jedinca Zorana koji je život izgubio na vozući kada je imao 22 godine. Bol i tuga ne jenjavaju i nikada neće, kaže majka Mira. Jedinak sin, nema ni unučeta, nema ništa. Ništa. Sama, borim se. Koliko mogu. I dokle mogu. Bio je ovo 16. po redu marš stazom egzodusa. Nije lako, priča Milutin Rosić, koji je morao da napusti rodni kraj. Nastanio se sada u Prnjavoru. Ipak rodnu grudu gdje je rođeni kršten ne zaboravlja. Scene od prije 29 godina ne blijede. Preživio je tada i teško ranjavanje. Doktor Mešikanić previo i sve to. On je nakon toga bio zarobljen i odveden na patnju prvo u krčevine u Kesten, pa onda su ga odvezli u Zencu i sve te naše zarobljene borce iz Lake Prnjavrske, iz 4. Ozrenske i svih brigada naših. To je bilo i pakao na zemlji, to je bio haos. To je nešto neobjašnjivo i ne do Bog nikome da se ponovi kako je bilo i koja su stradanja sva bila i šta je sve dešavalo. Najveći zločini počinjeni su nad srpskim stanovništvom na području vozuće u jugoistočnoj Evropi. O tome, kažu, Evropa ćuti 29 godina. Ovdje na ovom mjestu su počinjeni najstravičniji zločini. Upravo ovdje na ovom mjestu je masovna grobnica gdje je 21 tijelo, od kojih je 17 obezglavljeno. Ne samo to, nedaleko odavdje, preko ovih brda, je 64 naša pripadnika Vojske Republike Srpske živa zarobljena i odvedena, za kojih ne znamo gdje su. 129 potražujemo, 459 je poginulo, 283 je identifikovano, a rekao sam koliko je potražujemo. Spaljeno je i 30 srpskih sela, protjerano 1920 srpskih porodica sa 7680 članova. Ubijani su Srbi na najsvirepiji način. Za monstruozne zločine počinjene nad srpskim stanovništvom na vozući niko pred licem pravde nije odgovarao na adekvatan način. Svjedoci smo da i dan danas Saki Mahmudin, iako presuđen na simboličnu, da tako kažem, presudu od 8 godina, nije odležan jedan jedini dan za zločine koje su počinjene ovdje. Rasim Delić pred Haškim tribunalom osuđen je na tek 3 godine, a Evropa je bila nijema na odsječene srpske glave, na zločine koje su se dešavali. Iako su bile neke presude generalu takozvane armije Bosne i Hercegovine Deliću, to je bila sramna presuda na 3 godine za zločine odreda El Mudžahid i za ubijene srpske civile i vojnike. Nije niko odgovarao. Obveza svih je odavanje počasti preminulim borcima u odbrani Republike Srpske. Kultura sjećanja mora da se prenosi na mlađe naraštaje. Moramo se svi sjećati 10. septembra 1995. ali i svih drugih važnih datuma za Srbe, poručili su učesnici marša. Srpski narod na ovim prostorima i oni koji su sa puškom u ruci branili svoje vjekovne ognjišta i oni koji su im bili u pomoći, veliki broj njih je stradao. Stradao je veliki broj, nažalost, i civila, a ono što je bitno napomenuti jeste da je veliki broj srpskih vojnika zarobljen te 95. godine i doživio strašne zločine od strane armije Bosne i Hercegovine i stranih plaćenika kojih je ovdje bilo veoma mnogo. Mislim da ne samo mi koji smo savremenici ratnih dešavanja i kao porodice koje su izgubile nekog svog
moramo se sjećati ovih datuma, moramo ih obilježavati i ono što je možda još najvažnije je prenositi našim pokoljenjima značaj dešavanja sa ovih prostora i značaj generalno tekovina odbrambeno-otadžbinskog rata. Nakon završetka marša na mjestu gdje se gradi spomen kapela u porti crkve Svetog Đorđa u naselju Stog, služen je parasto stradalim Srbima. Dok su srpske porodice tugovale, sa druge strane slavilo se sa istaknutim ratnim zastavama takozvane armije BiH. U mjesnoj zajednici Trnjačani služen je parastos za Milinka Kovačevića Miju, mještanina ovog krnjinskog sela koji je poginuo u posljednjem odbrambeno-otadžbinskom ratu. Milenko Kovačević Mija bio je pripadnik Krnjinske brigade, poginuo je 10. septembra na Kolibama. Ove godine navršila se 32. godina od njegove pogibije. Za porodicu Kovačević svake godine ovo je posebno emotivan dan. Unuka Jovana zna da je njen djed bio veliki čovjek. O mom djedu pričali su razne priče, kao prvenstveno rekli su da je bio jedan od ljudi koji je, kako da kažem, sve zabavljao i sa kojim je uvijek bilo fino i uvijek su bili nasmijani i sve priče koje sam čula bilo su predivne. Evo, koliko vama kao porodice znači što se sljeduje i čuva tradicije? Pa prvenstveno želim da se zahvalim mjesnoj zajednici što svake godine organizuje parastos i da se zahvalim svim ljudima koji dođu i koji podržavaju to, a nama znači puno, mnogo, to jest da se svake godine obilježava taj pomin na djeda. U znak sjećanja na Miju, kao i svih prethodnih godina, služen je parastos ko spomen obilježja koje se nalazi kod Doma kulture u Trnjačanima. Milenkovi saborci o njemu imaju samo riječi hvale. Bio je dobar komšija, odan otac i sve. Jeste ga poznavali? Pa kako da ne? Pa naravno. Bio. Sjećate li se možda? Pa ja sam tad bio kući, došao na odmor, a on je ostao i tako bila smjena te brigade naše. I on je dole na Kolbama izgubio život. Parastosu je prisustvovao i zamjenik gradonačelnika Slavko Kovačević, koji je naglasio da svaka žrtva i svaki ljudski život je jedan kamen temeljac u stvaranju Republike Srpske i da ti ljudi ne smiju biti zaboravljeni. Naša obaveza, nas koji smo i učestvovali u stvaranju Republike Srpske, generacije koje su došle i generacije koje dolaze, trajna je obaveza da posjećuju spomene obilježja, da znaju šta se desilo, da se poklone tim junacima, da poštuju njihove porodice, da poštuju borce Republike Srpske, a nas posebno koji smo saborci, i dodatna obaveza je da budimo osjećanja i obavezu kod tih generacija da nastave, dakle, da posjećuju, jer to je veoma važno. Važno je iz više razloga, a ne da probudimo u njima nekakvu želju i volju za nekakvim ratom, nego upravo ono da rata ne bude, a da znaju šta se desilo i da znaju ko je stvorio Republiku Srpsku, našu najveću svetinju, jer nama nema opstanka ovdje bez Republike Srpske. Zato, evo, grad, ovo je gradonačelnik gospodin Jerinić i svi mi koji radimo u gradskoj upravi dajemo i pridajemo veliki značaj ovakvim događajima. Cvijeće i vijence na Kovačevićev spomenik položili su članovi porodice, zamjenik gradonačelnika Slavko Kovačević, predsjednik Skupštine grada Srećko Rekanović te predstavnici gradske i mjesne boračke organizacije Trnjačani. Bezvjednosna situacija na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj bila je tokom mjeseca augusta zadovoljavajuća, rečeno je ovo na redovnoj pres konferenciji za novinare Dobojske policije. Na području koje operativno pokriva policijska uprava Doboj tokom mjeseca avgusta evidentirano je 89 krivičnih djela, što je za 21% više u poređenju sa istim mjesecom 2023. godine. Tokom osmog mjeseca evidentirano je 68 krivičnih djela iz oblasti opšte kriminaliteta. Najzastupljeniji oblik krivičnih djela opšte kriminaliteta bila su krivična djela protiv imovine. Koeficijent ukupne rasvijetljenosti ovih krivičnih dijela iznosi 84,2%. Kada je u pitanju struktura izvršenih krivičnih dijela protiv imovine, evidentirana su 3 krivična dijela krađe, a u istom mjesecu prethodne godine evidentirano je 5 krivičnih dijela krađe, smanjenje za 40%.
Također evidentirana su i rasvjetljena 3 krivična djela teške krađe. U istom mjesecu prethodne godine evidentirana su 2 krivična djela teške krađe. U mjesecu avgustu imali smo evidentirano 1 krivično djelo razbojništvo kao i u istom mjesecu prethodne godine. Tokom avgusta dogodile su se 92 saobraćajke u kojima nije bilo poginulih lica. Teže je povrijeđeno 5 lica, a lakše povrede zadobilo je 32 lica. Neprilagođena brzina i vožnja pod dejstvom alkohola najčešći su uzročnici saobraćajnih nezgoda. Policijski službenici Policijske uprave Doboj tokom mjeseca avgusta izvršili su kontrolu 2910 vozila. I saobraćaj isključeno 47 vozila, isključeno 339 vozača, a najčešći uzrok isključenja vozača i saobraćaja je naravno vožnja pod utjecajem alkohola ili opojnih droga. Tokom mjeseca avgusta 2024. godine policijski službenici Policijske uprave Doboj lišili su slobode 65 lica koji su učestvovali u saobraćaju, koji su kršili prekršaje bezbjednosti saobraćaja, odnosno bili pod dejstvom alkohola ili opojnih droga. U toku je predizborna kampanja koja će trajati sve do održavanja lokalnih izbora 6. oktobra. U navedenom periodu policijski službenici Policijske uprave Doboj bit će angažovani na svim javnim skupovima na području Doboja, Teslića, Dervente i Petrova, kao i na dan izbora. Na području policijske uprave ukupno će biti 320 biračkih mjesta, a sam Doboj ima 106 redovnih biračkih mjesta koje će obezbeđivati policijski službenici neposredno nakon distribucije osjetljivog biračkog materijala na ta biračka mjesta i obezbeđenje i prisutnost policijskih službenika na biračkim mjestima će trajati sve do skupljanja, odnosno transporta tog osjetljivog biračkog materijala nakon završenih izbora, transporta do sjedišta Gradske izborne komisije. Nakon toga što materijal bude spakovan i otpremljen u CIK, tu prestaju naše mjere obezbeđenja kada su pitanje izbori. U toku je kampanja Zaštitimo djecu u saobraćaju, u sklopu koje će u narednom periodu policijski službenici Policijske uprave Doboj održati predavanje u osnovnim školama o poznavanju saobraćajnih pravila i bezbjednog učestvovanja u saobraćaju. Dobojski dom zdravlja od 19. do 22. septembra bit će domaćin 4. simpozijuma doktora medicine sa međunarodnim učešćem. Naziv ovogodišnjeg naučnog skupa je promocija znanja, prevencija bolesti, a bit će održan u hotelu Park. Učešće na simpozijumu doktora medicine koji uz podršku predsjednika Republike Srpske i gradske uprave organizuje Dom zdravlja Doboj potvrdili su brojni doktori, i to ne samo iz Srpske i Federacije BiH, već i mladi ljekari iz Velike Britanije, Bangladeša, Pakistana, Češke, Turske i Portugala, koji će razmijeniti iskustva sa kolegama te imati priliku da učestvuju na radionicama za ultrazvučnu dijagnostiku štitne žlijezde i abdomena, a bit će tu i nekih novina za sve učesnike. Ove godine smo uveli jednu novu radionicu ultrazvučne dijagnostike dojke. Također potrudili smo se na neki način da pratimo i sve novine koje nam, mogu reći, nameće i Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske i da unaprijedimo kvalitet naših zdravstvenih usluga, tako da, znajući da je od 1. januara 2024. godine u cjenovnik Fonda zdravstvenog osiguranja uvrštene su i dvije nove usluge u službi porodične medicine, a to su spirometrija i dermoskopija, tako da smo ove godine za sve naše kolege organizovali, mogu reći sad već, sjajne radionice s obzirom na edukatore koji će nas dočekati na njima, a to su kurs bazične spirometrije i kurs bazične dermoskopije, tako da sve kolege koji su zainteresovani, a zaista ih ima mnogo, će kao polaznici ovog kursa moći da nauče nešto novo, usavrše znanja iz ove oblasti i da sutra u svojim ambulantama porodične medicine primjene znanja koja su ponijeli iz Doboja sa ovih radionica. Kroz dinamičan program i interaktivne sesije ljekari će imati priliku istražiti i usavršiti najnovija dostignuća u medicinskoj nauci i praksi, što jeste cilj simpozijuma. Svi mi koji smo izabrali ovaj poziv i ovu struku znamo da nas je, svjesni smo toga zapravo da nas očekuje cjeloživotno učenje i zapravo organizacija ovakvih stručnih skupova za sve nas predstavlja
predstavlja priliku da učimo, da pratimo nove trendove u medicini, kako u dijagnostici, tako u terapiji, a sve to na kraju za cilj ima unapređenje kvaliteta zdravstvene zaštite i poboljšanje kvaliteta usluga koje pružamo našim korisnicima, odnosno svim sugrađanima. Dobojski dom zdravlja, pored Banjalučkog, jedini je koji organizuje simpozijum doktora medicine u Republici Srpskoj. Pokušamo da ukažemo na značaj ovakvih skupova, ovakvih druženja i pokušamo ujedno sam naziv simpozijum promocija znanja prevencija bolesti ukazuje na to čim mi želimo da se bavimo. Ove godine imamo dva pokrovitelja, generalno pokrovitelja predsjednika Republike Srpske i pokrovitelja grad Oboj. Ja ovom prilikom hoću da im se zahvalim na njihovom učešću u simpozijumu. Nadamo se da će i narednih godina ta pokroviteljstva se nastave i da ćemo moći da organizujemo simpozijum još bolje nego ove godine i nego svih prethodnih godina. Svečano otvaranje ovog naučnog skupa pod nazivom Promocija znanja prevencija bolesti je 19. septembra u 14 časova u hotelu Park, a sutradan počinju predavanja za ljekare. Simpozijum organizacije Dobojskog doma zdravlja trajeće do 22. septembra. Povodom svjetskog dana pismenosti u Dobojskoj gimnaziji Jovan Dučić održan je zabavno-poučni kviz iz srpskog jezika za učenike prvih razreda. Kviz o pravopisnim pravilima u srpskom jeziku i književnosti organizovan je s ciljem da učenici prepoznaju značaj obrazovanja i podstaknu razvoj kritičkog mišljenja. Pravopisna pravila nisu omiljena tema među školarcima, niti među mladima. I baš zbog toga zagovaramo drugčiji pristup nastavi, drugčiji pristup obrazovanju, gdje se prioritet stavlja na to na koji način se učenicima predstavlja gradivo, odnosno na koji način treba da ga usvajaju. To treba da budu savremeni, tehnološki dostupni i zabavni načini da bi oni to što bolje usvojili. Poenta nije da uče za ocjenu, niti da mi budemo ponosni zbog toga što oni znaju neko pravopisno pravilo. Poenta je da iz gimnazije izađu mladi, obrazovani intelektualci. Sa pojavom novih tehnologija pravopisna pravila otišla su u zaborav. Čitaju se samo obavezne školske lektire, dok pojedini učenici ne čitaju ni njih. Učenica prvog razreda gimnazije Doris Đurđević od malih nogu voli prirodne nauke. Iza nje su brojni rezultati sa takmičenja iz fizike, pa voli da čita djela naučnika, ali i neka neobična štiva poput japanskih stripova. Čitam mange, ne znam, iz nekog razloga, tako slučajno su me mange privukle. Počela sam čak da učim japanski jezik, ali zbog silnih obaveza u školi nisam stigla da nastavim. Pa, pored lektira čitam mnoge knjige koje se baziraju na nekim filmama koji nemaju, na primjer, drugi dio. I stvarno, kako ljudi kažu, ispostavi se da je knjiga bolja od filma. Moje mišljenje je iskreno da je pismenost mnogo zanemarena, da su više u upotrebi telefoni, laptopi, tableti, da je to važnije. Umjesto da stavimo i da čitamo više knjiga, da se obrazujemo, što je to najvažnije za čovjeka. Obrazovanje i pismenost od velikog su značaja za mlade kako bi nakon školovanja bili reprezentativni predstavnici društva. U Dobojskoj gimnaziji ove godine upisana su tri odjeljenja prvih razreda. Priznaju da je malo, ali da su to najbolji svršeni osnovci. Zaista tri mala odjeljenja, mi imamo više od 60% vukovaca, odličnih učenika. Zaista je došao odličan, dobar broj, ali nedovoljan. I to je ono što možda samo treba da poradimo na tome, da svi odlični đaci prepoznaju ovu školu kao školu koja im je prosto vertikalna prohodnost, odnosno koja im nudi mogućnost školovanja na svim fakultetima. Da li su se oni opredijelili u startu za prirodne nauke, društvene nauke, za neke umjetnosti, zaista sve može ovdje da im se obezbijeti. Stokićeva, koja je od ove školske godine preuzela upravljanje Dobojskom gimnazijom, najavila je brojne aktivnosti s ciljem popularizacije ove obrazovne ustanove s akcentom na oblast u kojima učenici postižu izuzetne rezultate. Ona je najavila i da će pri gimnaziji biti formiran i školski muzički bend kako bi se dala šansa svim nadarenim učenicima u skladu sa njihovim afinitetima. Tradicionalno na hrišćanski praznik usjekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja na Gostilju, koji je proglašen zaštićenim područjem prirode, održana je manifestacija Branje trave i ive. Običaj branja ljekovite ive nalazi se na UNESCO-voj listi nematerijalnog svjetskog blaga.
I ove godine na hrišćanski praznik usjekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja na Ozranskom vrhu Gostilj, koji se nalazi na nadmorskoj visini preko 700 metara, okupio se veliki broj ljudi kako bi brali ljekovitu travu ivu. Branje ive, vjekovni običaj stanovništva Ozrana, koji danas vjeruje u neograničenu moć ove trave, ukoliko se ona ubere baš na ovaj praznik. Koviljka, Mirjana, Bosa i Jelena i ove godine su poranile da što prije uberu travu ivu koje ima, iako je suša. Rado su nam i zapjevale. Evo mene, majko, na Gostilju, na Gostilju berem travu ivu. Evo mene, majko, na Gostilju. Došla sam ovdje na ovaj Gostilj da malo osvježimo ovaj narod, uberemo trave, da se malo družimo, da nam ne bude sve suša, suša. Ma ima trave koliko hoće, bolan. Ja sam od Oboja, selo Cerovica. Svake godine dolazim tako sa tim mojim komšijama i prijateljima. Berimo travu i ivu koju čuvamo godinu dana. Pravimo čaj, stavlja se u rakiju, ko voli popit, popije, ko ne voli, gleda. Dobra je za želudac i za stomačne probleme koje ima. Doga hozrem, goro hozrem, goro. Prvo koristim u čaju, onda poslije stavim u rakiju i onda pije se rakija, jedna čašica. I... Kakva je ova godina, ima li ive? Pa nema kod do sada, ali ima, eto, fino sam nabrala opet, zadovoljna. Najbolje u rakiju. I tu malo odstoji i onda svako jutro na gladan želudac popit čašcu rakije, tu ti nema bolje lijeka. I za otvaranje apetita, i ako te stomak boli, za stomak je dobro. I onda svaki godin dolazim ovdje, ne može me omijest ni kiša, ni suša, ni ništa. To je meni nekoliko godina dolazim ovdje i čist je zrak i radi druženja i radi svega. Zvijezdana Nedić danas živi u Brčkom, a inače je rodom sa Ozrena. Rado dolazi u rodni kraj na ovaj praznik kako bi brala ivu, a čuši za njenja ljekovita svojstva tražio i komšije u Brčkom. Da, ko ima problema sa stomakom, onda da. Jesu čuli oni za ljekovita svojstva ive i za ivu na Ozrenu? Traže li vam? Pa traže, pogotovo ko proba. Ali sa slabo ko hoće u sud da dođe, da bere. Ali traže, ko ima problema sa stomakom, da se često javi. Bračni par Lukić iz Kotor Varoši o travi i ivi i njenim ljekovitim svojstvima su čuli preko TV ekrana. Ove godine odlučili su da se upute na Gostilj kako bi ju ubrali. O svemu su se informisali. Došli su spremni sa makazama jer znaju, kažu, kako se pravilno bere. Ne treba čupati iz korijena jer se ona onda uništava ako se čupa iz korijena, a ona se šiša ovako. Sve ste se dakle informisali. Sve. Jeste se informisali zašto je to trava iva dobra? Pa dobra je, kažu da se stavlja u rakiju pa stoji 21 dan, pa je dobra. Kažu da srčane probleme da je najbolja. Kad srce to gorka bude, ali po jedna čašća se kaže ujutru pije. Kako vam se čini ovdje na Ozre? Dobro. Priroda. Da. Nadmorska visina, malo vidim reći zrak, malo se teže diše, stariji čovjek, 77 godina ja imam. To smo čuli preko televizije i gledali kako ljudi beru, nama se baš svidlo i tako da smo odlučili mi doći da berimo. Nisu samo Lukići po prvi put stigli na Gostilj kako bi ubrali ivu. Bilo je tu barača iz Bijeljine, Ževča, ali i do Bolja sa trenutnom adresom u Norveškoj. Znam da je čaj se pravi, da je ljekoviti i baš na današnji dan koji je danas, da se to treba brati i to je to koliko ja znam, a ne znam baš puno, nisam informisan. Kako se pravilno bere i to jeste se možda... Pa upravo je sad jedan kolega nam u stvari tamo pokazao jer ima dosta slične trave i ivi, ali ona je lako je prepoznatljiva. Prepoznajemo je po boji. Iz donje, iz gornje strane i tako. Čula sam za sve, jednostavno me potaklo, vuče me znači moj rodni kraj, vuče me moj Ozren. Jeste imali priliku da probate možda čaj od ive? Jesam. I šta su vam rekli, zašto je dobro? Trava iva, kaže, od mrtva pravi živa. A sada više na štivu ide. Ovo. Ja, i travaricu obavezno, tako pravimo. Ja sam imala volju, znači i došla sam i drago mi je.
Kako vam se sad ovdje čini na ozirno ovdje na gosti? Puno mi srca svega. Znači, puno mi srca svega. Eto, stvarno, najiskrenije. Kogo nije dolazio, znači ja bih mu poručila da dođe da posjeti. Jer je prelijepo. Oni koji na ovaj praznik usjekovanje glave Svetog Jovana Krstitelja krenu u berbu Ive mogu na Gostilju da se okrijepe uz čaj od ove ljekovite biljke koji se sprema za sve posjetioce. Ništa specijalno. Jednom tu, ali onda dodal još. A živjeli vi svi? Živjeli. Da vam bude sa srećom. Tako je. Da nas izliječi, da budemo još dugo, dugo živi i zdravi. Od 2018. godine običaj branja trave Ive nalazi se na UNESCO-voj listi svjetskog nematerijalnog kulturnog nasljeđa, a od preprošle godine pod zaštitom je stavljeno i stanište ove biljke Ozrenski vrh Gostilj. Zavičajni klub Izvor iz Doboja, koji okuplja nekadašnje srpske stanovnike Sarajevsko-Zeničke regije, osvojio je drugo mjesto na 18. saboru Srpskog izvornog narodnog stvaralaštva u Vojkovićima. Osvojili su ukupno drugo mjesto u sve tri takmičarske discipline, literarni rad, običaji i izvorno pjevanje. Scenski prikaz svadbe iz okoline Visočke Nahije iz perioda Kraljevine Jugoslavije sa originalnim rekvizitima iz tog perioda, od nošnje posuđa sofre, uticalo je da i ove godine članovi zavičajnog kluba Izvor sa sjedištem u Doboju osvoje drugo mjesto na 18. po redu saboru izvornog stvaralaštva u Vojkovićima. Za 15 minuta, koliko su imali vremena, uspjeli su da prikažu svadbu i sve običaje dovođenja mlade u to vrijeme. Kada ona prilazi pa joj se daje nakonče da okrene, pa sito gdje ja govorim kao sve krva koliko ima rupica na situ, toliko ona nama godinica poživjela u zdravlju sa mojim sinom, baca jabuku, kažem da svijetli kao luč, baca sito, zatim stavlja na pravi peškir jabuku i ulazi u kuću desnom nogom, tu je neki stoči da joj se postavi da vidimo da li će kao snalažljiva da skloni taj stočić. Zatim, naravno, tu je i čajo i muštulukđije prije toga, naravno, to sve ima zapisano, taj scenski prikaz svadbe. I tu je pjesma, tu je kićenje. A tekst za scenski prikaz napisao je Dragiša Bodiroga, član Izvora. Za scenariju je koristio i ranija istraživanja o Visočkoj Nahiji kao i vlastita tokom 80. godina neposredno od ljudi koji su učestvovali u tim običajima za vrijeme Kraljevine. Uglavnom, mi smo koristili u tom periodu, znači, bakarno posuđe. Mi smo ovaj prilike smo koristili, znači, i brik i legen i te tepsije koje su bile, znači, izraženo bakra. Znači, koristili smo, znači, posuđe, koristili smo, znači, i odivne prijenete, a ujedno i trpeza je, znači, bila u skladu sa tim periodom, znači. U tom periodu nije bila bogata trpeza, ali je bio bogat običaj u pjesmi, u igri i jednostavno veselju. Koristili smo i ploske, znači, koje imamo ovdje, znači, ploske koje su stare po 70, 80, 90 godina, a u zavisnosti, znači, u kom su periodu, znači, izrađivale. Tako da posebno bi rekao da znači, ovo što smo imali kitnju iz tog perioda, da je najznačajniji su ti zlatovijezi koji su rađeni, znači, u tom periodu. Znači, ti zlatovijezi, djevojke su radile zlatovijeze koji su po 15-20 dana je trebalo da izradi jedan zlatovijez za jednu, znači, kitnju. Zavičajni klub Izvor Doboj okuplja stanovnike sa područja Sarajevsko-Zeničke regije koji su svoje ognjišta napustili zbog rata i novi dom našli u ovom gradu. Čuvaju svoje običaje, tradiciju i prenose na mlađe. Sačuvali su nešto od običaja za svadbu. Nešto smo pokušali kad je naš Simo Janjušić udavao kćerku, pa smo mi bili, jedan dio smo to propratili, ali nije cijela svadba bila. Pjevali smo naše svatovske pjesme, bili smo u nošnji. I jako je dirljivo bilo domaćinu Simi i njegovim ukućanima i tako dalje. Uvijek se iz Vojkovića sa sabora vrate okićeni nekom medaljom. Osvajali su pored srebra i zlato i bronzu. Ove godine su sebi postavili cilj da urede prostorije kluba. Uredili su jedan kutak u etno stilu. On sadrži narodne nošnje našeg kraja. Iza mene se nalaze mjesta i sela
odakle je došao narod u Doboj, dakle koji su izbjegli sa svojih vjekovih ognjišta, nekako je specifično da se naše udruženje zove Izvor, zato iz ovog izvora, iz grba, izvire Izvor koji predstavlja rijeku Bosnu koja se razljeva oko ove fotografije. I dakle, sa jedne strane su sela sa Zeničkog kraja, sa druge strane su sela Sarajevskog kraja i uljevaju se u grad Doboj i imamo dole ovaj svoju pjesmu, da kažem našu himnu, gdje kažemo pjevat ćemo sve dok život traje i čuvati svoje običaje. Pored sabora u Vojkovićima, zahvaljujući podršci predsjednika Republike Srpske, ove godine nastupaće i na Balkanskom festivalu u Banja Luci i saboru Krajišnika u Kovilovu u Srbiji. Prošle godine po prvi put su nastupali na sajmu zavičaja u Novom Sadu. Dokumentarna izložba fotografija željeznice u Trebinju i okolini kroz vrijeme Josipa Webera, novinara Medija centra Željeznica Srbije, otvorena je u Umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje. Autor izložbe Željeznica u Trebinju i okolini kroz vrijeme Josip Weber objasnio je da je riječ o fotografijama od neprocjenjive vrijednosti koje je prikupljao skoro tri decenije. Značaj željeznica za Hercegovinu je nemjerljiv, pogotovo između dva svjetska rata. Ukidanje željezničkog saobraćaja i pruge je veoma teško pao stanovništvu Popovog polja i Hercegovine. Na fotografijama se vidi i duh jednog davno prošlog vremena sa svim elementima koji ga karakterišu, ukazujući na istorijske okolnosti. Autor je kao zanimljivost naveo da su 16. i 17. jula 1901. otvorene tri pruge u Trebinju, od Trebinja do Dubrovnika, te ona u Zelenici u Boki Kotorskoj. Prvog dana je pruga bila otvorena u Trebinju i Dubrovniku, onda su gosti prenoćili u hotelu Imperial u Dubrovniku. Sutradan ujutru su brodom došli u Boku Kotorsku Zeleniku i isti taj voz ih je sačekao s kojim su se oni vratili. Tako da, eto kažem, ta dva dana za ceo taj, kažem, taj kraj Hercegovine, Južne Dalmacije i Boke Kotorske je bio jedan veliki, veliki dan i od tada više ništa nije bilo isto. Znači, sve je krenulo jednim velikim, da kažem, velikim napretkom. Železnica je uvek donosila svoje dobro i ono što želim da kažem na kraju, železnica nije spajala samo krajeve i regije. Železnica spajala ono najvažnije, spajala je ljude. Izložba obuhvata 93 fotografije, kolorizovane i crno-bijele. Vodi je kroz vrijeme od prvog dolaska voza u Trebinje od 1901. pa do zadnje, koji je 26. maja 1976. godine prošao kroz Trebinje i Hercegovinu. Predstavljao jednu epohu od 1901. do 2000. i neke godine. Izrađene su u A3 formatu ili umjetnički predstavljene na srednjem formatu i predstavlja jednu bogatu zbirku događaja, portreta, predjela, sve što jedna željeznica može da sadrži u jednom trenutku. Bez obzira što je naziv izložbe Željeznica Trebinje, one govore o svjedočanstvu života ljudi u nekom periodu u Bosni i Hercegovini i nije se razlikovao život ni u Doboju u to vrijeme. Za nas je važno što kroz dokumentarnu fotografiju pokazujemo istorijat nekog događaja, a kroz umjetničku fotografiju zapravo predstavljamo ono što je lijepo. Fotografije večeras predstavljene su i jedno i drugo, i dokumentarne i umjetničke. Izložba se realizuje u saradnji sa Medija centrom Željeznica Srbije i Upravom Željeznica Republike Srpske, a otvorio ju je generalni direktor Željeznica Srpske Slađan Jović. Mi se nadamo da ćemo u budućem vremenu isto jednu ovakvu izložbu fotografija sa područja Doboja i Banja Luke imati kao uz cjelinu u jednoj monografiji sa sjedištem, da to bude jedna monografija Željeznica Republike Srpske u prethodnom i nadamo se i budućem vremenu. Nakon Trebinja, Herceg Novog i Pančeva, Doboje četvrta stanica u kojoj je otvorena ova izložba, a koju će posjetioci u galeriji Hrama za kulturu moći da pogledaju u narednih 10 dana. U Umjetničkoj galeriji Dobojskog centra za kulturu i obrazovanje otvorena je izložba pejzaža autora Slavka Todorovića iz trebavskog mjesta Kožuhe. Slavko Todorović iz Kožuha bavi se slikarstvom iz hobija skoro četiri decenije. Najčešće slika pejzaže, a omiljena tehnika mu je ulje sa kojom radi na šperploči. Radi srednje i male formate, učesnike likovne kolonije u Kožuhama, a predstavljao se na dvije kolektivne izložbe. Ovo je prva njegova samostalna izložba. Ovo je moja treća izložba, odnosno prva samostalna izložba iz opusa pejzaža. Izloženi su impresionistički pejzaži, rađeni su uljem i obuhvataju oko 30 radova na motive prelijepih
pejzaža trebavskog kraja, a i širi. Umjetnik u duhu impresionista, očaran je njihovim radom, očaran je prirodom, okružen je prirodom gdje živi i stvara, tako da smo ovaj put odlučili da Gašu galeriju obogatimo za 27 radova srednjih formata. Umjetnik radi tehnikom akrilnih i uljanih boja na platnu, odnosno ovaj put smo izabrali radove koji su nešto drugačiji. Rađeni su na tankim letvicama, po prvi puta, da bude nešto mnogo drugačije nego što je do sada bilo izlagano, i rađeni su uljanim bojama. Drvo je preparirano, spremljeno kako treba, konzervirano i spremno za slikanje. I znači, od uzora su znači, motivi iz njegove okoline i ono što je pronašao na internetu. Nakon ljetne pauze, Dobrovinski centar za kulturu nastavlja sa organizovanjem kulturnih događaja. Nakon izložbe dresova organizovali su i izložbu pejzaža domaćeg autora. Posle one neobične izložbe koja je bila sportskog karaktera, mi se vraćamo likovnosti i onom što je zapravo i jeste suština rada naše galerije. Večeras predstavljamo našeg sugrađanina, ovo je njegova prva izložba, u pitanju je Slavko Todorović. I to je negdje ono nastojanje Centra za kulturu da podrži amaterizam i da s vremena na vrijeme i ljudima koji vole umjetnost da priliku da se predstave dobojskoj publici. Najavljen je bogat kulturni sadržaj u galeriji Dobojskog hrama za kulturu. Prije svega, izložbe i književne večeri, a neće izostati ni predstave za sve ljubitelje pozorišta. Toliko za ovo sedmično izdanje emisije 7 dana Doboja. Novo druženje zakazujemo za 7 dana sa nekim novim pričama iz našeg grada. Doviđenja.